سبيل الدموع سبيل. Pa zasigurno, dakle, griješenje, udaljavanje od Allahove knjige, udaljavanje od sunneta Allahovog poslanika alihi salacom, jedan je od najčešćih i najvećih razloga briga koje nas briga. I Allah subhanahu wa ta'ala prejasno je rekao u suri Taha, 124. ajetu, وَمَنْ أَعْرَضَ أَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ. Onaj koji se okrene od sjećanja na mene, onaj koji se okrene od spominjanja mene, onaj koji se okrene od moje knjige, od moje riječi, pa uistinu samo takvome pripada težak, tegoban život. Onaj koji ne bude znao za Allaha, onaj koji se ne bude sjećao Allaha, onaj koji se okrene od njegove knjige, takvome pripada težak, tegoban život. I nama je dobro poznato i vidimo da ljudi mogu imati dunjalku i sve što je na njemu, ali opet nisu sretni. Mogu imati milione, milijarde na svojim računima, u svojim džepovima, nisu sretni. Mogu voziti najskupocjenija auta, nisu sretni. Ljudi se ubijaju u tim prvim, naprednim, takozvanim državama. Najveći je broj i najveći je stepen procenat samoubistava. Skoro znaju pojedina braća u Austriji, pred Sabah, dolazimo na Sabah, oko 17:30, a jedna skače sa 4. ili 5. sprata. Ubija se. Mogu ljudi imati, ali nisu sretni. Nije istinski život u imetku, nije istinski život u autima, u vilama, dvorcima, ovome ili onome, istinski život je u životu srca. Istinski život u životu srca, a srce se hrani pokornošću Allahu subhanahu wa ta'ala. On ga je stvorio. I srce mora da bude ispunjeno ljubavlju prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Mora da se time hrani. Srce se ne hrani spomenutim. Srce se hrani kako je Allah subhanahu wa ta'ala rekao, i to smo spominjali nekoliko puta, pa i prošli puta. Allah subhanahu wa ta'ala je prejasno rekao: "Alladine amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub." Oni koji vjeruju i čija se srca vjernika se smiruju sa Allahovim spomenom. Da se doista sa Allahovim spomenom srca ne smiruju, sigurno. Time se hrani srca. Time se hrani srca i smiruju sa spominjanjem Allaha subhanahu wa ta'ala, sa sjećanjem na Allaha subhanahu wa ta'ala, ničim drugim. سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وغسلت